Učenicima gimnazije i medicinske škole u Banja Luci, koji su učestvovali na Međunarodnom festivalu Tesla Fest 2019. u Novom Sadu, danas su uručena priznanja. Svečanosti u gimnaziji prisustvovao je i predsjednik parlamenta Srpske, Nedeljko Čubrilović. Milica i Petar sa drugarima iza školskih klupa na takmičenjima i festivalima osvajaju medalje. Ni ovaj put nisu izostale, i to dvije zlatne i dvije srebrne. Ideja im nije nedostajalo. Aplikacija radi na principu kada korisnik unese svoje parametre iz analize krvi i urina. Aplikacija mu pruži diferencijalnu dijagnozu, dodatnu dijagnostiku kao i savete ljekara. Osmišljena je kao pomagalo na časovima hemije, koje pomaže u računanju, u objašnjavanju lekcija, te je tako pomagalo kako profesorima da se umanji vrijeme koje provode za tablom, objašnjavajući lekciju ili rješavajući zadatke. Priznanje i podrška koju dobijaju podsticaj su za dalji rad. Naši učenici, pored tog festivala, gdje gotovo da postižu rezultate, tako da stvarno smo zahvalni gospodinu Čubrilović što je došao da podrži, još jednom da podrži naše učenike. Nagrađeni učenici uzor su novim generacijama i doprinijeće društvenom razvoju. Na Tesla Festu su pokazali da Banjalučka gimnazija, Banjalučka medicinska škola imaju tradiciju da održavaju taj rejting i kvalitet škole, i ja se nadam da u buduće neće im trebati podrška, da će biti prepoznati od društva. Čubrilović je istakao da Srpska nastoji da veoma odgovoran i težak profesorski rad bude što bolje vrednovan.